Premijer Igor Vukšić počeo je konsultacije o rješavanju najvažnijih pitanja u državi. Prvi su za njegov sto sjeli predstavnici 19 nevladinih organizacija. Oni su sa sastanka otišli zadovoljni i nadaju se da će sličnih događaja u buduće biti više. Aleksandra Mudraš. Rezidencija novog predsjednika vlade Igora Lukšića od danas je otvorena za nevladin sektor. Za premijerovim stolom predloge i sugestije iznijeli su predstavnici 19 nevladinih organizacija koji su sa sastanka izašli zadovoljni, vjerujući da će sličnih prilika biti više, te da sve nije samo marketing. Ono što je bio moj predlog je da premijer obezbedi da institucije sistema poštuju odluke i presude Upravnog suda i Vrhovnog suda i da ne dolazimo u situaciju da država Crna Gora bude predmet sudskih postupaka u Evropskom sudu za ljudska prava. I također ono što je bio moj predlog to je da omogući da one neke tradicionalno zatvorene institucije kao što recimo Savjet za privatizaciju budu više transparentne. Osim što su pred Lukšićem iznijeli konkretna pitanja, predstavnici nevladinih organizacija kažu da su dobili i konkretne odgovore. Mi smo ponovo otvorili pitanje od stvaranja nezavisne agencije za borbu protiv korupcije koja bi objedinila nekoliko antikorupcijskih institucija, zatim promjene zakona o finansiranju političkih partija i efektnu kontrolu, također i pitanje Državne izborne komisije, njena profesionalizacija i od predsjednika vlade smo dobili konkretnu podršku, to jeste on je potvrdio da ono što smo i bili informisani da su ta pitanja već stavljena u program vlade. Bolji odnos između vlade i nevladinog sektora, smatraju u Evropskom pokretu, samo može ubrzati naš put ka Evropskoj uniji. Čini mi se da bismo mogli zajednički da radimo u mnogim oblastima kako bismo što prije ispunili onih 7 kriterijuma koje je Evropska unija postavila pred sve nas prije, dakle, tog deadline-a, prije tog oktobra 2011. godine. U napredak i bolju saradnju vjeruju i predstavnici organizacija osoba sa invaliditetom. Ono što smo mi danas potencirali jeste da predstavnici nevladinih organizacija, posebno iz organizacija osoba sa invaliditetom, moraju da uzmu obavezno učešće u sastavu radnih grupa prilikom izrade zakona i drugih propisa koji se odnose na problematiku djece sa teškoćama u razvoju. Predsjednik vlade nove konsultacije sa predstavnicima nevladinih organizacija zakazao je za pola godine.